Više od 10 godina MTB klub Jednota i Šida organizuje takmičenje povodom 6. decembra, Dana oslobođenja Šida. Hladan jesenji dan nije omeo oko 40 mladih biciklista koji su učestvovali na takmičenju Ciklokros Lige Srbije. Ovaj sportski događaj odvijao se na ciklokros stazi MTB Jednote i protekao je bez većih povreda. Grad Šid je postao centar biciklizma u Vojvodini, nadamo se da će postati u Srbiji. Protekle tri dana imali smo kao Biciklističkog saveza Vojvodine, VABK, u disciplini ciklokros, da smo kupili sve najbolje takmičare od mlađih kadeta do juniora. A završno ova manifestacija je trka povodom dana grada Šida, oslobođenja dana grada Šida, ciklokros koji je već više od 10 godina organizovan na pomoćnim stadionima fudbalskog kluba Jednote. Kao što vidite, vreme je stala, kiša je stala, vreme je sve bolje, dosta takmičara je došlo iz cijele Srbije. Ovo je ciklokros Liga Srbije, već treća trka po redu, tako da se nadam da će sport teći sve u redu i da ćemo imati do kraja dana bar su stazu. Odlična je konkurencija, pogotovo je bila zanimljiva trka seniora i juniora koji su vozili 7 krugova po ovoj veoma teškoj stazi. Inače, ovo je samo marker, s obzirom smo dobili organizaciju državnog prvenstva koji će održati 30. januara na istoj ovoj stazi u disciplini ciklokrosa sve kategorije, tako da sad ovim putem vas pozivamo da dođete i 30. januara da gledate ono najbolje Srbije što imamo u ovoj disciplini. Takmičenju je prethodio kamp na kojem je učešće uzelo 42 biciklista iz cele Srbije, ali i inostranstva. Po prvi put u Šidu boravio je Luka Dimitrijovski iz Severne Makedonije. On se takmičio u kategoriji juniora i ovom prilikom preneo nam je svoje utiske. Bilo je super, mislim, trka je bila dobro organizana, ali vreme nije bilo kao što je trebalo, ali prošlo je super. Rezultati kakve očekuješ? Pa, završio sam drugi, što je super za mene. Ovom sportskom događaju prisustvovao je i predsjednik Biciklističkog saveza Srbije Radomir Pavlović. Iako vremenski uslovi nisu bili sasvim idealni, ovo takmičenje je ocenio kao veoma uspešno. Trka je jako uspešna, ali jako hladna, bratnja. Ono što možda mi ovdje nismo navikli, upravo takvi uslovi trebaju da budu za ove trke. Znači, ciklokros predviđa blato, tešku stazu, trčanje, nošenje bicikla i to se upravo ste vidjeli ovdje, dodatno otežava biciklistima, namjerno se vozi po blatu i namjerno se vozi po tim teškim stazama. To je pravljeno zimi kada nismo imali uslove za treniranje i ovo je jako stara disciplina koja se vozi, preko 100 godina se vozi ova disciplina. Ono što je jako važno, održan je i kamp. Koliko je to značajno? Druženje, ali i takva vrsta pripreme za bicikliste? Pa pored toga što kažete da se deca druže, socijalizuju se deca, sve više su deca zauzeta telefonima i računarima, jako dobar vid da opet se deca druže, da ne budu klubovi rivali, nego da budu takmičari i rivali na takmičenju, a van takmičenja da se slobodno druže. Upravo ovaj kamp koji smo imali i taj kamp je bio edukacija za prolazak ove staze, da se nauči tehnike i taktika, ko nema mogućnosti kod kuće da nešto pravi i da uradi ovako. Ovo je jako dobra staza, ima ih, da kažem, nekoliko u Srbiji, ali ovo je maltene stalna gde smo česti gosti, sami znate. Pretposlednjih dana januara 2022. Šiđani će ponovo biti domaćini biciklistima kada će biti organizovano ciklokros državno prvenstvo za sve kategorije.